Pa u ime Hrvatske demokratske zajednice najoštrije želim osuditi taj sramotni čin koji se dogodio na Poljudu u Splitu. I zaista nanešena je velika šteta i međunarodnom ugledu Republike Hrvatske, nanešena je ogromna šteta hrvatskom športu, nogometu i svakako oni koji su to učinili očito su imali dobre razloge i željeli upravo napraviti to, dakle naštetiti i Republici Hrvatskoj i interesima naših građana i hrvatskom športu i nogometu u cjelini. Dakle, HDZ osuđuje taj čin, traži da se počinitelji žurno pronađu i kazne. Od nadležnih državnih institucija tražimo promptne akcije. Nismo zadovoljni prvom reakcijom ministra unutarnjih poslova koji od toga radi sprdnju na fejsu. Dakle, njegova zadaća je da bude prvi među onima koji traže počinitelje i da se time bavi, a ne Facebookom i dopisivanjem. Isto tako, tražimo odgovornost svih onih u državnim institucijama koji su svojim nečinjenjem omogućili da se takvo što dogodi. Dakle, s jedne strane imamo počinitelje, radi se očito o organiziranom događaju, ali s druge strane imamo veliki propust i službi i policije koji su svojim nečinjenjem i propustom u stvari omogućili da se o Hrvatskoj danas govori na ružan način u svijetu, da su ugroženi i naše političke pozicije, ali isto tako i gospodarske, jer ogromna je šteta ako Hrvatska zbog ovoga ne ode na europsko prvenstvo i zaista, ponavljam još jedan puta, svi oni koji su to uključeni u počinjenje tog dijela trebaju biti oštro kažnjeni, ali isto tako trebaju odgovarati i oni u državnim institucijama koji nisu reagirali na vrijeme. Već sada igraju pred praznim tribinama zbog isto tako huliganskog ponašanja dijela navijača. Očekivali smo od nadležnih državnih institucija da spriječe bilo kakvu moguću provokaciju i ovakav neželjeni događaj. Ponavljam još jedan, što su činile obavještajne službe koje bi se trebali vjerojatno baviti i huliganima u redovima navijača? Što je činilo Ministarstvo unutarnjih poslova? Reakcija danas, ujutro, ministra unutarnjih poslova je sramotna. Ponavljam još jedan, ne želim prejudicirati krivnju, jer nemamo još uvijek dovoljno informacije o tome.